Elektroprivreda Bosne i Hercegovine dala je rok BHRT-u i Televiziji Federacije da sutra do 12 sati dostave zajednički stav o načinu raspodjele RTV takse. Zajedničkog stava nema i upravo to je problem. Zakon jasno kaže da novac koji se prikupi za RTV taksu preko naplate električne energije bude uplaćen na jedinstveni račun i da se prema zakonskim propisima dalje dijeli. Ministar prometa i komunikacija jasan je da taj račun treba biti račun radiotelevizije Bosne i Hercegovine, a ne, kao što je to bilo do sada, entitetskog emitera RTV Federacije, koji je dio novca koji pripada RTRS-u zadržavao za sebe. Ja sam iz ministarstva poslao jasnu instrukciju elektroprivredi i to sam dostavio i vladi federacije na koji način bi se trebalo ovo prikupljati. Potrebno je da to ide, uplate idu na račun BHT-a koji onda u skladu sa zakonom jasno je propisano po kojoj formuli treba da prosleđu sredstva dalje federalnoj televiziji i RTRS-u. To je jedna stvar. Druga stvar je, potreban nam je suštinski i novi zakon koji će biti puno lakše implementirati, ali da bi došlo do tog zakona potrebno je postići konsenzus u cijeloj Bosni i Hercegovini oko toga kakav RTV sistem želimo. Ja imam neku želju kako bi volio da javni servis izgleda, ali u ovom trenutku ne postoji taj konsenzus i konsultacije su u toku, ja sam pokrenuo te konsultacije. Da problem postoji i da nije zakon ispoštovan, priznaje i premijer Federacije Bosne i Hercegovine. Potvrdio je stav svog koalicionog partnera da način dosadašnje raspodjele treba mijenjati, jer je nezakonit i donosio je profit jednom emiteru RTV Federacije Bosne i Hercegovine. RTRS ne uplaćuje dio pretplate koja se uplati u Republici Srpskoj, čime je dug dosegao prema BHRT-u preko 80 miliona maraka, a Televizija Federacije akumulirala je 20 miliona nezakonito. Dakle, potpuno jasno da ono što u ovom trenutku imamo, to je da su ta sredstva uplaćavana na račun federalne televizije i kao što Radio Televizija Republike Srpske je nelegalno zadržavala sredstva koje pripadaju BHRT-u i federalnoj televiziji, tako je federalna televizija prisvajala određena sredstva koja ne pripadaju samo njima. Ovo je potpuno jasno i smatram da taj problem treba riješiti. Rešenje nudi BHRT, a ono se zasniva na zakonskoj raspodjeli novca od RTV takse, kako to i nadležno ministarstvo predlaže Elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Ovo javno preduzeće smatra da želi nastavak saradnje u skladu sa zakonom. Javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je izrazila spremnost za nastavak saradnje na naplati RTV takse i aktivnosti koje provodi su u skladu sa Zakonom o javnom radiotelevizijskom sistemu Bosne i Hercegovine i Zakonom o javnom servisu radiotelevizije Federacije BiH kojima se reguliše ovo pitanje. Osim pravične raspodjele RTV takse, potreban je i novi zakon koji jeste jedan od prioriteta Evropske unije, te shodno tome pojedini ministri ponovili su hitnost njegovog usvajanja. Jedan od izlistanih jasnih prioriteta je finansijska održivost javnog servisa. To je jednako bitno kao i zakon o sudu, kao i svi drugi zakoni koji se pominju. Jednako je bitno da imamo održiv RTV sistem, javni servis koji ima svaka država u Evropi. Ako je to, a jeste, jedna od 14 prioriteta, mora biti usmjereno i nećemo ući dalje dok se to ne završi. Znači, logično. Znači, pitanje je samo sada kad će to doći na red, a vi znate da je to rok do marta. Znači, da ako ne bude dotad riješeno i to, neće biti u martu nastavka pregovora. Većina državnih parlamentaraca i u ovom sazivu ponovila je kako je davno bilo vrijeme da se ozakoni stabilnost finansiranja javnog RTV sistema Bosne i Hercegovine, podsjećajući da je stabilan javni RTV sistem jedan od prioriteta koji je Brisel postavio kao uslov pred Bosnu i Hercegovinu za napredak na putu ka Evropskoj uniji. To jeste definitivno jedan od prioriteta, ali mislimo da prije svega raščišćavanje dosadašnjih odnosa i finansijskih i svih drugih je preduslov također da se pristupi tome, ali znači dogovor tu mora biti zasnovan na stručnoj analizi, na fair pristupu. I ranije smo mi u svojim istupima zagovarali to da se riješi pitanje BHRT-a, da se jednom stavi tačka i da se olakša rad svim uposlenicima i da bi kako bi javnost bila informisana na vrijeme, i mi ćemo sigurno podržati sve ono što doprinosi poboljšanju uslova rada i naravno prije svega finansiranje BHRT. Uslovi rada na televiziji Bosne i Hercegovine poznato je nisu zadovoljavajući, a upravo novi način raspodjele sredstava RTV takse poboljšao bi standard radnika, a Bosnu i Hercegovinu usvajanje zakona o servisima približilo Evropskoj uniji.